Pozdrav svima, ajmo da rešimo ovaj zadatak iz vektora. Kaže, naći koordinate tačke D paralelograma ako imamo date koordinate tačaka A, B i C. Sad, pre nego što krenemo da radimo zadatak, najbolje da uzmemo da nacrtamo sliku. Nacrtamo jedan paralelogram, dakle to je četvorougao koji ima dva para paralelnih stranica i sad imamo da su nam date koordinate tačaka A, B i C. Potrebno je da nađemo koordinatu tačke D. Za početak, ono što ćemo da uradimo, mi znamo da kod paralelograma se dijagonale međusobno polove, odnosno dele se na dva dela kada se preseku. Znači imamo ovako jednu dijagonalu AC, imamo drugu dijagonalu BD i one se seku u ovoj tački O i ta tačka O bukvalno deli te dijagonale na dva dela. Znači od AO je bukvalno ista dužina kao i od O do C. Isto takođe i od B do O je ista dužina kao i od O do D. Znači ideja je za početak da nađemo koordinatu tačke O. Sad kad mi posmatramo dijagonalu AC, tačka O se nalazi na sredini. Znači to je središte od te duži AC. A kako možemo nađemo koordinate središta? Pa koordinate središta možemo da nađemo tako što saberemo koordinate početne i krajnje tačke i podelimo sa 2. Znači, imamo neku tačku O, ovu u sredini, da nađemo njene koordinate. Dakle, imamo tačku A, da prepišemo, imaće koordinate 3, minus 4, 7. Mi možemo kažemo da je ova prva koordinata x1, druga koordinata y1, treća koordinata z1 i imamo tačku C koja ima koordinate 1, 2, minus 3. Ova koordinata prva će biti x2, druga će biti y2, treća će biti z2. E sad ako hoćemo da nađemo koordinate tačke O, tražit ćemo po formuli s obzirom da se O nalazi na sredini, tako što saberemo prvu koordinatu x, drugu koordinatu x podelimo sa 2, isto tako i za y, dakle prvu koordinatu y i drugu i podelimo sa 2 i onda isto tako i za z. Dakle, tačka O će imati koordinate, kod tačke A koordinate x je 3, kod C koordinate x je 1, znači to će biti 3 plus 1 kroz 2, zatim imamo za y, to je minus 4 plus 2, pa kroz 2 i za z imamo 7 plus minus 3, odnosno to će biti 7 minus 3, pa kroz 2. Imaćemo da O ima koordinate, 3 plus 1 je 4, pa kad podelimo sa 2 to je 2, minus 4 plus 2 to je minus 2, pa kroz 2 to je minus 1, i 7 minus 3 je 4, pa kroz 2 2. Znači dobili smo da ova tačka O ima koordinate 2 minus 1 2. Potrebno je da nađemo tačku D. E sad praktično imamo duž BD, ne znamo koordinatu tačke D, ali opet tačka O je središte te duži, nalazi se na sredini te duži BD. I onda možemo da kažemo da ta središnja koordinata, znači te duži, možemo da kažemo x srednje, će se dobijati tako što saberemo koordinate tačke B i tačke D i podelimo sa 2. Znači, a mi već imamo da je središnja koordinata po x recimo 2 i nju ćemo da dobijamo tako što sabiramo x koordinatu tačke B, recimo, ajde pisat ću ovako, i sabiramo x koordinatu tačke D pa to delimo sa 2. Odnosno, ta dvojka će biti jednako x koordinata tačke B minus 5 plus, ne znamo kolika je koordinata x tačke D pa kroz 2, pomnožimo jednačinu sa 2, imat ćemo 2 puta 2, to je 4, da je jednako minus 5 plus x koordinata tačke D, odnosno x koordinata tačke D će biti jednako ovo minus 5, kad prebacimo sa druge strane postaće plus 5, 4 plus 5 to je 9. Isto tako uradimo i za sve ostale koordinate. Sljedeća ova koordinata je y, znači sredinu te duži ćemo dobiti, odnosno koordinatu tog središta koje je minus 1 ćemo dobiti tako što po y
koordinatu y tačke b nađemo i koordinatu y tačke d pa kroz 2. Znači minus 1 je jednako koordinata y tačke b u podtekstu zadatka 3, ovu y koordinatu ne znamo pa kroz 2 opet pomnožimo jednačinu sa 2, imat ćemo da je minus 2 jednako 3 plus y koordinata tačke d, prebacimo ovu trojku sa desne strane, imat ćemo da je y koordinata tačke d jednaka minus 2 minus 3, a to je minus 5. I ostalo nam je samo još da nađemo tu z koordinatu. Dakle, imat ćemo da je sredina, središte duži, ima koordinatu 2 i nju ćemo dobiti tako što uzmemo z koordinatu tačke b, z koordinatu tačke d i podelimo sa 2. Odnosno, 2 će biti jednako z koordinata tačke b 2 plus, ovdje imamo z koordinatu tačke d da je nepoznata, pa kroz 2 pomnožimo jednačinu sa 2. Dakle, imat ćemo da je 4 jednako 2 plus z koordinata tačke d. Ovu dvojku prebacimo sa desne strane i to će biti 4 minus 2, odnosno 2. I onda imamo da ta naša nepoznata tačka d ima zapravo koordinate 9 minus 5 i 2. Dakle, dobili smo tu četvrtu nepoznatu tačku našeg paralelograma. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.